Biblioteka Radoje Domanović u Velikoj Plani obuhvaćena je u projektu Gradovi u fokusu Ministarstva kulture i informisanja i lokalne samouprave. Vidimo ovde radovi su u toku i šta nam možete reći, kolika sredstva su odvojena za vašu ustanovu i šta sadrže radovi? Tako je, na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Gradovi u fokusu, kao što ste rekli, biblioteka se pojavila sa projektom Kulturno nasleđe Velike Plane, trezor svedočanstava prošlosti i marke savremenih zbivanja, to je pun naziv. Projektom su tražena sredstva za sanaciju zgrade biblioteke. Od Ministarstva kulture dobili smo u tu svrhu 6 miliona dinara, a opština koja je naravno podržala projekat, opština Velika Plana, opredelila je 9 miliona i 600 hiljada, tako da je ukupna vrednost radova na sanacije zgrade 15 miliona i 600 hiljada dinara. Što se tiče radova, mislim puno opisa radova, ono što će biti rađeno, što se zapravo radi, je zamena kompletno građevinske stolarije, to su fasadersko-izolatorski radovi, dakle ugrađuje se termoizolacijani materijal od kamene vune, radi se rekonstrukcija fasade, također rekonstrukcija krova, ugrađuje se plastificirani rebrasti lim, radovi obuhvataju i radove unutar prostorije, unutrašnje prostorije biblioteke se rade, dakle podopolagački keramičarski radovi, radit će se takođe i ulazni hol, ulazna terasa i plato ispred biblioteke. Da kažem da je, ono što je bitno takođe, da je postupak javne nabavke sprovodila opština Velika Plana, da je izvođač radova Alfa Co-Engineering iz Čačka, zapravo konzorcijum sa dve firme su se pojavili sa najpovoljnijom ponudom, druge dve firme su iz Vršca i kao što vidite uveliko se radi. Ono što je do sada urađeno jeste da je ugrađen ovaj termoizolacijani materijal, dakle od kamene vune, koji će svakako jako značiti u rešavanju problema energetske efikasnosti sa kojim naša biblioteka ima višegodišnje probleme. Taj materijal će svakako omogućiti bolju termoizolaciju i tokom letnjih i tokom zimskih meseci i zaštitu od buke s polja i tu požarnu otpornost fasade, dakle više struka korist. Urađen je i deo fasade, počelo se već i sa krečenjem uveliko, takođe radovi na krovu su gotovi, skoro gotovi, rađena je ta hidroizolacija krova i urađen je rebrasti lim. Nažalost, vreme je tako kako je, kraj je kalendarske godine, tako da je bilo i odstupanja, prosto atmosferske padavine utiču na to da ne mogu da se vežu svi dani,